nebesa. Karl Fridriksen živio je sam u drvenoj kućici. Dane je provodio prebirući po uspomenama na svoju suprugu Eli. Ali posvuda uokolo stvari su se mijenjale. Ljudi su željeli da Karl napusti kućicu kako bi na njezinom mjestu mogli podići još više zgrada. I stoga Karl odluči razraditi svoj plan. Nošena stotinama balona, Karlova kućica vine se u zrak. Privezao je balone na kućicu kako bi mogao vinuti se u nebeske visine. U nebesa, u nebesa, u nebesa. Karl usmjeri kućicu prema jugu. Namjeravao je otići do rajskog slapa u Južnoj Americi. Njegovoj supruzi Eli oduvijek je bila želja tamo otići. Iznenada Karl začuje zvuk. Kuc, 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 kuc. Karl otvori vrata. Dječak imena Ratko stajao je na trijemu ispred kuće. Traži on to ili ne, Karl je na svom putovanju dobio društvo. Ratko je bio istraživač proleterac. 3. red, 7. jato. Osvojio je izviđačke značke za ribolov, kampiranje i još mnoge druge stvari. Zapravo, osvojio je sve moguće značke, osim značke za ispomoć starijima. Stoga se Ratko držao što je čvršće mogao. Kućica je uletjela u oluju. Letjela je kroz maglu, a zatim krš, kućica udari o tlo. Karl i Ratko otkotrljaju se s trijema. Karl jedva uspije uhvatiti kućicu prije nego što je odletjela. U daljini Karl je mogao vidjeti rajski slap. On i Ratko morat će prošetati do slapa i za sobom vući kućicu dugim vrtnim crijevom. Na putu do slapa Ratko je u blatu ugledao čudne tragove. Bili su to tragovi ptice, čudne, goleme, šarene ptice. Ratko je nadjene ime Kruno. Kao da Karlu nije bilo dovoljno to što je zaglavio s istraživačem proletercem, a sad mu se tu našla i divovska ptica. Miša mu, reče Karl. Kruno ih je svejedno slijedio. No, Kruno nije bio jedino čudnovato biće koje su susreli. Karl i Ratko zatim naiđu na psa. Bokić, reče pas. Ja se zovem Dado. Karl i Ratko nisu se mogli načuditi. Pas je mogao pričati. Dado je imao zadatak donijeti pticu u svojem gospodaru, ali Karl je Ratku obećao da će zaštititi Krunu. A kako se pokazalo, ptica Kruno bila je mama. Kod kuće su je čekali ptići. Ništa nije teklo prema Karlovu planu. Sada je imao lebdeću kuću, psa koji priča, istraživača proleterca, 3. odred, 7. jato, a i golemu pticu. Što se dogodilo njegovu snu o osami u svojoj kućici i uspomenama na Eli. Sljedećeg jutra 3 strašna psa iskočila iz grmlja. Okruže Karla, Ratka i Dadu. Kao i Dado, i ovi su psi odaslani u misiju pronalaska ptice. Na sreću, Kruno se skrio. Psi odvedu Karla i Ratka do svojega gospodara, Charlesa Munca. Karl sazna da je Munc proveo brojne godine pokušavajući uhvatiti pticu. Karl se sjeti svojeg obećanja Ratku. Mora je zaštititi Krunu i vratiti pticu njezinim ptićima. Dado im pomogne u bijegu. Ali Munc ih uhvati, otme Karlovu kućicu i zapali je. Kako bi mogao spasiti svoju kućicu, Karl na posljedku dopusti Muncu uhvatiti Krunu. Najviše je volio svoj dom da bi dopustio da izgori. Karl uspije stići do rajskog slapa, no bio je usamljen u praznoj kući. I tako, uz Ratkovu i Dadinu pomoć, Karl se vrati i spasi Krunu. Ovoga pak puta Karl nije uspio spasiti svoju kućicu. Ponirala je sve dublje i dublje i dublje. Ali sve je bilo u redu. Karl je možda ostao bez svoje kućice, no još je uvijek očuvao uspomene na Eli, a i stekao nove prijatelje.